Josef Mengele rođen je 16. marta 1911. godine u Gunzburgu u Njemačkoj. Bio je najstariji sin Karla Mengelea, prosperitetnog proizvođača poljoprivrednih mašina. 1935. stekao je doktorat iz fizičke antropologije na Univerzitetu u Minhenu, a također je imao i doktorat iz genetske medicine. U januaru 1937. postao je asistent doktora Otmara von Verschuera na Institutu za naslednu biologiju i rasnu higijenu u Frankfurtu. Verschuer je bio vodeća naučna ličnost nadaleko poznata po istraživanjima sa blizancima. Mengele se pridružio nacističkoj stranci 1937. godine, a medicinsku diplomu stekao je godinu kasnije, kada se i pridružio SS-u. Mengele je pozvan u vojsku u junu 1940. a zatim se dobrovoljno prijavio u medicinsku službu Waffen-SS. Ranjen tokom boravka na istočnom frontu, Mengele se vratio u Njemačku u januaru 1943. nakon čega je započeo rad na Institutu Kaiser Wilhelm za antropologiju, ljudsku genetiku i eugeniku u režiji njegovog bivšeg mentora von Verschuera. U aprilu 1943. dobio je unapređenje u čin SS kapetana. Ova promocija je kratko prethodila Mengelovom premještaju u Auschwitz 30. maja 1943. gdje je određen kao medicinski službenik odgovoran za Birkenau u romski logor. Kao obavezan dio svog posla, medicinsko osoblje je vršilo selekciju zatvorenika na rampi. Ove selekcije određivale su ko će od stotine hiljada ljudi koji stiže u Auschwitz biti zadržani na poslu, a ko će odmah biti poslat u gasne komore. Mengele je nadimak anđeo smrti dobio upravo na čuvenoj rampi. On je bliže povezan sa ovom selekcijnom dužnošću od bilo kog drugog medicinskog službenika u Auschwitzu, iako je po većini podataka taj zadatak obavljao nečešće od bilo kog od svojih kolega. Prožimajuća slika Mengelea na rampi u tolikim izvještajima preživjelih također ima veze sa činjenicom da se Mengele često pojavljivao van dužnosti u selekcijnom području kad god su vozovi novih zatvorenika stizali u Auschwitz tražeći blizance. Mengele se zainteresovao za upotrebu blizanaca za medicinska istraživanja preko svog mentora Verschuera. Sam Verschuer je bio poznat po eksperimentisanju sa jednojajčanim blizancima kako bi se pronašlo genetsko porijeklo različitih bolesti. Tokom 1930. blizanačka istraživanja smatrana su idealnim alatom za vaganje faktora ljudske nasljednosti i životne sredine. Mengele i njegov mentor izveli su niz legitimnih istraživačkih protokola koristeći blizance kao ispitne subjekte tokom 1930. U Auschwitzu Mengele izvodio širok spektar mučnih i često smrtonosnih eksperimenata sa jevrejskim i romskim blizancima, većinom djecom. Imao je širok spektar drugih istraživačkih interesovanja, među kojima je bila fascinacija heterohromijom, stanjem u kojem se šarenice očiju pojedinca razlikuju u boji. Tokom svog boravka u Auschwitzu Mengele sakupljao oči svojih ubijenih žrtava zbog dodatnih istraživanja. Čvrsto je podržavao nacističku rasnu teoriju i uključio se u široki spektar eksperimenata koji su imali za cilj da ilustruju nedostatak otpora među Jevrejima ili Romima. Također je pokušao da demonstrira degeneraciju jevrejske i romske krvi kroz dokumentovanje fizičkih neobičnosti i prikupljanje i sakupljanje uzoraka tkiva i dijelova tijela. Mnogi od njegovih ispitanika umrli su kao rezultat eksperimenata ili su ubijeni kako bi se olakšalo postmortem ispitivanje. Josef Mengele nadao se da će iskoristiti istraživanje koje je prikupio u Auschwitzu kako bi izradio svoju habilitaciju, drugu postdoktorsku disertaciju potrebnu za prijem na univerzitetski fakultet kao profesor u zemljama njemačkog govornog područja. Umjesto toga, u januaru 1945. dok je sovjetska armija napredovala kroz zapadnu Poljsku, Mengele je pobjegao iz Auschwitza. Sljedećih nekoliko nedelja proveo je u koncentracionom logoru Gross-Rosen sve do njegove evakuacije. Zatim je krenuo na zapad da bi izbjegao zarobljavanje od strane sovjetskih snaga. U neposrednom poslaratnom periodu Mengele je bio u američkom pritvoru. Ne znajući da se Mengeleovo ime već nalazi na listi traženih ratnih zločinaca, američki zvaničnici su ga ubrzo pustili. Od ljeta 1945. do proljeća 1949. koristeći lažne papire, Mengele radio kao farmer u blizini Rosenheima u Bavarskoj. Nakon toga emigrirao je u Argentinu dok su zapadno-njemačke vlasti izdale nalog za njegovo hapšenje 1959. godine, a zahtjev za izručenje godinu kasnije. Uznemiren zarobljavanjem Adolfa Eichmanna u Buenos Airesu iste godine, Mengele se preselio u Paragvaj, a zatim u Brazil, dok je posljednje godine života proveo u blizini São Paula.
7. februara 1979. Mengele je doživio moždani udar u vodi dok je boravio na ljetovalištu u blizini Bertioge u Brazilu, sahranjeni u predgrađu Sao Paula pod izmišljenim imenom Wolfgang Erhard. 1985. godine njemačka policija, radeći na dokazima koje je zaplijenila od prijatelja Mengelove porodice, ubrzo locirala njegov grob i ekshumirala njegov leš. Brazilski forenzičari su dali pozitivan odgovor da se na tom mjestu nalaze ostaci ratnog zločinca koji je pune 34 godine izbjegavao hapšenje.